Dobroveče, vi gledate centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Ovo je kratak pregled vijesti. Na regionalnoj deponiji Mošćanica u rad pušten sistem koji će u značajnoj mjeri unaprijediti ekologiju. Mi imamo jedan probni rad od 4 mjeseca koji je također dio naših ugovora u kojem izvođač, odnosno ponuđač opreme mora dokazati efikasnost tog uređaja. Završeni radovi na postavljanju rasvjeti, a koji će omogućiti sportistima treniranje u večernjim satima. Kao što vidite, evo danas je 40 stepeni, nemoguće je trenirati, tako da će ovaj projekat sigurno pomoći sportistima i građanima Zenice da se bave sportom. Helem Nis je sinoć zapalio Zenicu, večera spektakl u kojem učestvuje Željko Joksimović. Privredno društvo Regionalna deponija Mošćanica Zenica ovih dana je realizovalo veoma važan ekološki projekat koji će u značajnoj mjeri unaprijediti postojeći sistem upravljanja procjednim vodama sa odlagališta Regionalne deponije Mošćanica. Pripremne aktivnosti na rješavanju tretmana procjednih otpadnih voda na Regionalnoj deponiji Mošćanica započete su u maju 2017. godine, a ogledale su se u izradi studija, obezbeđenju saglasnosti i dozvola, izradi tenderske dokumentacije, provođenju procedura nabavke i osiguranju potrebnih finansijskih sredstava. Ugovor je potpisan u januaru ove godine, a njegova vrijednost sa uračunatim porezom na dodanu vrijednost iznosi 988.555 maraka. Polovinu sredstava osiguralo je preduzeće, a drugu polovinu resorno federalno ministarstvo, Fond za zaštitu okoliša i resorno kantonalno ministarstvo. Mi imamo jedan probni rad od 4 mjeseca koji je također dio naših ugovora u kojem izvođač, odnosno ponuđač opreme mora dokazati efikasnost tog uređaja. Naravno, mi ćemo to sve pratiti već propisanim monitoringom parametara, izlaznih parametara, znači permeata, tako da ćemo na kraju zaista imati jasnu sliku onog što će biti ispuštano u recipijent prirodni, dakle u Đulanov potok. Nabavkom i instaliranjem uređaja za prečišćavanje deponijskog filtrata na Regionalnoj deponiji Mošćanica u značajnoj mjeri unaprijedit će se sistem upravljanja procjednim otpadnim vodama u skladu sa važećom zakonskom legislativom. S vremena na vrijeme kod ekstremnih padavina pojave se problem kad taj filtrat mora ispuštati, ali mi ćemo ovim postrojenjem dakle to svesti na nulu. Dakle, pretpostavljam da ako za nekoliko mjeseci drastično smanjimo već akumuliranu količinu tekućine u samoj deponiji, da ćemo onda moći upravljati procjednim vodama na način i da regulišemo i produkciju plina i samu dakle razgradnju otpada, deponovanog otpada u deponovanoj masi. Ugradnjom uređaja za prečišćavanje deponijskog filtrata u potpunosti će se ili na minimum svesti opasnosti od štetnih uticaja deponijskog filtrata na okolinu. Za Zenica Info, Šerif Babić. U nastavku donosimo blok servisnih informacija o radu dežurnih službi na prostoru Zenice tokom drugog dana Kurban Bajrama, odnosno u ponedjeljak 12. augusta. Zenički dom zdravlja, saopštavaju iz ove zdravstvene ustanove, u ponedjeljak 12. augusta pružat će usluge pacijentima u više svojih službi. U službi za porodičnu medicinu sa edukativnim centrom, odnosno u njihovoj dežurnoj ambulanti centar na adresi ulica Fra Ivana Jukića, te u stomatološkoj službi na istoj adresi i to u radnom vremenu od 7 do 20 sati. U periodu od 7 do 15 sati pacijente će primati ambulanta Nemila te služba za zdravstvenu zaštitu djece, a u istom periodu radit će i dežurne patronažne sestre Zeničkog doma zdravlja. Služba hitne medicinske pomoći, kao i uvijek, radi non stop od 0 do 24 sata. Apoteka Magistar Weiss također je dežurna svaki dan, pa tako će biti i u ponedjeljak, drugog dana Kurban Bajrama, i to non stop, kada će raditi i sve ostale apoteke Zeničkog javnog preduzeća Apoteke zdravlje, i to u svom uobičajenom radnom vremenu, potvrdili su nam u direkciji ovog preduzeća.
I Zenička tržnica u ponedjeljak 12. augusta radit će u svom redovnom radnom vremenu, a Zenica Transov gradski i prigradski saobraćaj odvijat će se po redu vožnje koji je na snazi nedjeljom, što će isto važiti i za međugradski saobraćaj Zenica Transa. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Javno preduzeće za održavanje i upravljanje sportskim objektima završilo je radove na postavljanju reflektora na atletskom stadionu kao i na tenis terenima. Ovim će sportašima biti olakšan trenažni proces jer će u ovim toplijim danima tereni biti otvoreni i tokom večernjih sati. U javnom preduzeću za upravljanje i održavanje sportskih objekata ističu da je riječ o nastavku programa koji se realizuje u saradnji sa Federalnim ministarstvom za sport i kulturu. Već dugi niz godina, evo i ove godine možemo da se pohvalimo da smo prošli na tom natječaju ili konkursu. Aplicirali smo sa sredstvima za osvjetljenje tenis terena i atletske staze. Tenis terene smo završili i sada danas smo upravo prišli projektu osvjetljavanja atletske staze da se može trenirati u noćnim satima. Sa postavljanjem reflektora stvaraju se još bolji uslovi za trenažni proces. Kao što vidite, evo danas je 40 stepeni, nemoguće je trenirati, tako da će ovaj projekat sigurno pomoći sportistima i građanima Zenice da se bave sportom, da lakše rade, jer u večernjim satima je hladnije, a što se tiče dvostruki aspekt, imamo zimski period u kojem se rano smrkava i ne može se raditi taj drugi trening kojima sportistima je neophodan. Vrijednost investicije iznosi 10.000 konvertibilnih maraka. Za Zenica Info, Rešat Čobanović. Program Zenica Summer Festa došao je skoro do samog kraja. Sinoćni koncert popularne sarajevske grupe Helem Neyse označio je kraj 17. festivalske noći ZSF-a. Na oduševljenje mlađe zeničke publike i zaljubljenika u muziku ove grupe, Sarajlije su pružile odličan koncert, te svojim pjesmama i dobro poznatim hitovima Dubioze kolektiv, Frenke i drugih, obilježili ovu pretposljednju festivalsku noć. Prošle godine je bilo vrhunski. Možda čak i najbolji koncert prošle godine, sigurno je bio u Zenici, pa nekako očekujem da će večeras biti dobro, da će biti puno ljudi, besplatno je, bit će raje. I bilo je fantastično. Svirka je trajala nepuna 2 sata, atmosfera i povezanost grupe i publike bila izvanredne. Pored novog albuma, publika imala priliku prisjetiti se i nekih starih pjesama, kao što su Bosnija, Stara, Go Gostima itd. Podsjetimo, Zenica Summerfest 2019. sa programom nastavlja večeras. Kada će posljednjeg dana festivala zenička publika imati priliku vidjeti jednu od najvećih regionalnih zvijezda Željka Joksimovića? Ne sumnjamo da ćemo ponovo oboriti rekord posjećenosti, te da će Zenica biti centar muzičkog dešavanja u BiH. Koncert počinje u 20.30 na trgu Alije Izetbegovića. Fotomonografija naslova Zenica Blues od Pervize do Arene danas je poslana u štampu. Autor je novinar Josip Dujmović. U pitanju je zajednički izdavački poduhvat udruženja Zona muzike i Gradske biblioteke u Zenici. Fotomonografija na kojoj je Josip Dujmović radio 3 godine, vizualno je svjedočanstvo nastanka i postojanja rock scene u Zenici u periodu od davne 1964. godine pa sve do danas. Kada prevrtimo vlastito osjećanje, čini se da istorija rock scene u ovom gradu izgleda skromno, kaže Dujmović. Međutim, kada to složite u formu fotografije ili teksta, vidite da je bila vrlo bogata i vibrantna. Tim je poraznije da se niko do sada ovog temata nije odlučio uobličiti u knjigu. Bila je u početku zamišljena knjiga kao neka vrsta enciklopedije, almanaha, neke storije o zeničkoj sceni. U ovom trenutku bez jednog ozbiljnog tima od 4-5 ljudi i dvostruko više godina, to se ne bi moglo pokupiti.
U fotomonografiji Zenica Blues od Perviza do Arene uvršteno je 260 fotografija i navedeno više od 1000 imena aktera zeničke muzičke scene. Od plamenih dječaka, giganata preko nemoguće vruće do gluhog doba. Iako knjiga još nije ni objavljena, Josip Dujmović priželjkuje njeno reizdanje. Ima još posla. Ova knjiga, ja se nadam, će za godinu, dvije ili tri doživjeti reizdanje i biti još dodatno obogaćena, jer će možda ljude potaknuti. Bilo je teško pokrenuti nekad ljude da prekopaju arhivu. Autor kaže kako ovo nije samo muzička monografija, nego i doprinos historiografiji Zenice. Kroz kadrove vidite papirnu, stadion, nekada famoznu metalurgiju, trg ispred drobne kuće, vidite prostore gdje se sviralo, vidite Perviz, vidite Arenu, vidite... Ovo je istorija Zenice, jednog njenog jako važnog dijela, a to su mladi ljudi. Službena promocija knjige, koja bi po najavama i očekivanjima iz zone muzike trebala biti svojevrstan muzičko-narativni happening, najavljena je za prvu polovinu septembra. Za Zenica Info, Danko Travar. Nogometaši Čelka prijatno su iznenadili svoje navijače na startu ovogodišnje sezone. U tri kola, koja su ujedno bila i derbi, upisali su dvije pobjede i jedan remi. Trenutno su sa 7 bodova na diobi prvog mjesta sa Sarajevom i Željezničarom. I utakmica četvrtog kola donosi još jedan derbi. Na Bilno polje stiže Željezničar. Son 3 maçta 2 galibiyet bir beraberlikte buralara kadar geldik. U zadnje tri utakmice sa dva neriješena, sa jednom neriješenom dvije pobjede do ove dokute smo došli. Güzel bir başlangıç. Jedan dobar početak. Yarın da çok önemli bir takıma karşı oynayacağız. Sutra igramo protiv jedne važne zor ekipe. Zor bir maç olacak. Biće teška utakmica. Ama biz taraftarımızın gücünü de arkamıza alarak. Ali mi računajući na naše navijače i baştan da alnımızın akıyla çıkmak istiyoruz. Želimo pobijediti. Tehnik Ozer istakao je da će nakon današnjeg treninga kompletirati tim za sutrašnju utakmicu. Za sada je upitan jedino nastup Ljubiše Pecelja. Njega bi za poziciju lijevog bočnog trebao zamijeniti paragvajac Carlos. Zenička publika i sa nestrpljenjem iščekuje prvi ovosezonski pogodak napadača Harisa Dilavera. Iza nas su tri utakmice koje smo odradili jako dobro, zahtjevne naravno. Cijelu sedmicu smo radili jako dobro i sutra uz prepuno Bilno polje znam da ćemo dati sve što je do nas, da ćemo maksimum i naravno očekujem da ćemo slaviti, da ćemo pobijediti. Prema najavama iz uprave za susret Čelik Željezničar u prodaju će biti pušteno 12.000 ulaznica. Utakmica se igra sutra 10. augusta sa početkom u 19 sati. Za Infosport, Mirsad Pripoljac. Gledali ste centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Sve aktualnosti možete pratiti i na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.